Šipka Agent Fester 20 kg. 15 kg. 15 kg s druge strane, Scale Division. Ne mogu sad. 5. Broj. Sa strane, a? Da se vidi, može da. Ante. Da ne može doći do sve. 3, 2, 1, go! Ajmo. Ajmo. 3 minute 10 sekunde, ajde. Dobar. Ajmo. Bravo. 2:50, ajmo. Pusti kalorije. Nisu! Ajde, stiskaj. Bravo. 3:10, ajmo. 3:13. Bravo.